Za 7.500 zainteresovanih građana u Srbiji koji tragaju za poslom, od sutra se otvara mogućnost da učešćem na virtualnom sajmu zapošljavanja pronađu novo radno mesto. Ovom prilikom otvoreno je 2800 slobodnih radnih mesta u više desetina kompanija u Srbiji. Sutra, u četvrtak, 20. maja 2021. godine, biće održan virtualni sajam zapošljavanja u vremenskom terminu od 10 do 16 časova. 70 kompanija je prijavilo učešće i iskazalo je svoju potrebu za slobodnim radnim mestima. Prijava za učešće na sajam zapošljavanja je u toku i sva lica koja traže posao mogu se prijaviti na sajt jednostavnim klikom. Sajt je www.nsz-sajamzapošljavanja.rs. Svi koji traže posao, naravno i nezaposlena lica koja su registrovana, odnosno evidentirana kod Nacionalne službe za zapošljavanje, mogu se prijaviti za učešće na sajam. Krajem prošlog meseca počelo je prijavljivanje za sajam, a zainteresovani će sve do samog početka moći da se registruju na sajt. Svi oni će imati mogućnost da u razgovoru sa potencijalnim poslodavcima obave inicijalni razgovor za posao. Lica koje traže posao mogu postaviti pitanja poslodavcima vezano za kompaniju, za radno mesto, sve neke detalje mogu saznati u toku trajanja sajma. Korisnici unose svoje podatke i sama registracija im je zapravo mogućnost da učestvuju na virtualni sajam zapošljavanja. Na stranici mogu i da vide spisak kompanija koje su se prijavile za učešće na sajmu. Kako preživeti razgovor za posao i koja su prava radnika prilikom zasnivanja radnog odnosa, teme su sa kojima će predavači bliže upoznati buduće radnike tokom trajanja sajma. Postoji agenda koja je takođe prikazana na samoj stranici i u tom terminu moći će to da se isprati. Ovim putem pozivam još jednom sva lica koja traže posao da se prijave jednostavnim klikom, registruju na sajt i nađu svoju šansu za posao. Virtualni sajam zapošljavanja se organizuje uz podršku globalnog programa Migracije i razvoj, koji u Srbiji sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ.